Mesna industrija Vimes Visoko. Zdrava hrana na vašem stolu. Dobro večer u Dnevniku, gledajte. Rastrošnost u institucijama Bosne i Hercegovine ne jenjava. 56 miliona maraka namjenskih sredstava zaleđeno. Mislim da bi to trebalo u ovom budžetu za ovu godinu i puno bolje i puno racionalnije iskoristiti. Trećina državnih institucija krši zakon o prijaviteljima korupcije. Nacrt zakona o ograničenoj upotrebi duhana podijelio javnost u federaciji. Ovo je dugoročno i poruka da istrajemo na zdravim životnim navikama. Po jedan radnik, ne dao Bog, ostane bez posla, niko o njima ne razmišlja. Hrvatski sabor osnovao istražnu komisiju za Agrokor. Istražuje se politička pozadina posrnulog koncerna. Govoriti pred povjerenstvom. Dakle, Plenković, Todorić, Dalić, Marić, pa i Petrov. Zbunjenost oko nezavisnosti Katalonije, Madrid pozvao pokrajinskog vođu da pojasni da li je proglasio nezavisnost. Uprkos oskudici u kojoj preživljavaju građani, rastrošnost u institucijama Bosne i Hercegovine ne jenjava. A da se predstavnici vlasti nedomaćinski odnose prema javnom novcu, pokazuje i činjenica da 56 miliona maraka namjenskih sredstava stoji zaleđeno. Uprkos tome, izvještaj o izvršenju budžeta za prvih šest mjeseci ove godine dobio je podršku predsjedništva. U institucijama Bosne i Hercegovine kleptomanija je praktično legalizowana jer je zakon dozvolio vlastodržcima da sami sebi propisuju pravila pa i raspoređuju državni novac. Nedomaćinski odnos prema državnom budžetu, a koji na godišnjem nivou iznosi oko 950 miliona maraka, traje već desetljećima. Pogotovo kad su u pitanju grantovi, sredstva rezervi i tako dalje, tu smo apsolutni protivnici. Savez za bolju budućnost je, bez obzira da li bio u opoziciji ili poziciji, uvijek ukazivao na taj nedostatak. Vrh države koji donosi budžet Bosne i Hercegovine je zakonski i pod revizorskom kontrolom, a njihovi podaci služe da utvrde činjenično stanje. Pa podaci pokazuju sljedeće. Za putne troškove utrošeno 6.621.648 konvertibilnih maraka. Za PTT usluge utrošeno 2.279.282 konvertibilne marke. Troškovi reprezentacije povećani za 128.000 konvertibilnih maraka. Pogotovo kada je u pitanju upotreba službenih automobila u onom dijelu neke specijalne, takozvane specijalne upotrebe gdje se automobili koriste 24 sata. Znači nisu definisane vrste te upotrebe, način upotrebe, ko može da upotrijebi tu auto 24 sata, uglavnom skoro svi upotrebljavaju te automobile 24 sata, što znači da je koriste i za privatne svrhe. Iako je javna potrošnja praktično izmakla kontroli, a ekonomisti upozoravaju i na mogućnost makroekonomskih poremećaja, predstavnici vlasti nisu uspjeli kanalisati ni namjenska sredstva. Naime, nekoliko desetina miliona maraka leži neiskorišteno. Ono što je interesantno, dakle, je akumulirani deficit u iznosima, dakle, od ranijih godina, ono što ostaje sredstava, razlika između prihoda i rashoda, on je po meni jako, jako visok, dakle, 56 miliona sredstava koji stoji zaleđeno i mislim da bi to trebalo u ovom budžetu za ovu godinu i puno bolje i puno racionalnije iskoristiti. Planirano je nekih 188 miliona za ovu godinu, za 2016. a realizovano samo 48 miliona. To je 26%. A više od 66 miliona maraka nepovratnih grant sredstava Vijeće ministara na čelu sa predsjedavajućim Denisom Zvizdićem podijelilo je netransparentno, bez ikakvog kriterija i svrhe. Velika rastrošnost tokom 2016. godine, kako pokazuju revizorski izvještaj, je bila i institucijama sudske vlasti, pa su sredstvima namijenjenih za ekshumacije kupovani luksuzni automobili. Smatramo da ne može doći u pitanje da se ne izmiruju obaveze, dakle, za ekshumiranje. I to je ono što je problematično i što želimo posebno naglasiti. Istraga protiv
bivšeg glavnog tužioca Gorana Sahlovića obuhvaćen i ovaj dio, dakle, izvještaja, odnosno i ovaj predmet. A uprkos velikoj rastrošnosti, predsjedništvo Bosne i Hercegovine usvojilo je izvještaj o izvršenju budžeta institucija Bosne i Hercegovine za prvih 6 mjeseci ove godine, a koji će biti dostavljen Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Trećina institucija Bosne i Hercegovine krši zakon o prijaviteljima korupcije, a čak 27 institucija nema objavljen ni pravilnik o prijavljivanju korupcije i zaštiti prijavitelja. Iako su zbog toga predviđene kazne do 20.000 maraka, još ni jedna nije izrečena. Zakon o zaštiti osoba koje prijavljuju korupciju usvojen je 2013. godine, a čak 27% institucija nije ispunilo obavezu koju on propisuje, a to je da na internet stranici imaju interni akt, pravilnik, odnosno uputstvo za prijavljivanje korupcije. Pokazalo je to istraživanje akaunta kojim je bilo obuhvaćeno 60 institucija. Istraživanje je pokazalo da 49% njih nema objavljen, odnosno dostupan obrazac za prijavu korupcije na svojoj web stranici. 83% BH institucija nema kontakt, odnosno liniju za prijavu korupcije. Također 91% BH institucija nema objavljenu odluku o imenovanju tijela za razmatranje internih prijava korupcije. Istraživanje je obuhvatilo i monitoring funkcioniranja mehanizma za prijavu korupcije i to na uzorku od 176 državnih službenika i 35 institucija. Treba podsjetiti da je zakonom zapriječena kazna od 10 do 20.000 maraka ukoliko se spomenuti dokumenti ne usvoje i ne objave na internet stranicama u roku od 90 dana. I do sad nije, znači, poznat slučaj u praksi da jedna institucija kažnjena zbog toga. Jer u stvari pretpostavlja se da većina njih je donijela akt, ali da je pribjegla ovom alternativnom, znači, načinu, u stvari da donese akt i da ga objavi na jednom mjestu, na primjer na oglasnoj ploči, ali neće na web stranci, zato, znači, je novčana kazna je predviđena u smislu nedonošenja intimnog akta. Formalni uslov za primjenu zakona o zaštiti lica koja prijavljuju korupciju su pretežno zadovoljeni. Zašto je broj prijavljenih slučajeva korupcije neznatan, moguće odgovore su ponudili ispitanici, a glasili su nema smisla prijaviti korupciju, izloženost dugotrajnoj proceduri te mogućnost mobinga i sl. Potpredsjednik Federacije Milan Dunović reagirao je povodom najava iz SDA u vezi sa izmjenama izbornog zakona i amandmana na Ustava koji se odnose na popunu kluba Srba u Domu naroda. Dunović je naveo kako želi pohvaliti SDA, ali ne za njihov rad, već za plagiranje ideja koje vode konstruktivnim rješenjima. Istakao je da je on još 2015. godine uputio prijedlog amandmana da bi SDA nakon dvogodišnjeg ignorisanja tog prijedloga pobjedonosno izašla u medije, navodno sa svojom idejom. Ulaganjem proceduralno uobičajenih dokaza tužilaštva danas je u sudu Bosne i Hercegovine nastavljeno suđenje Fahrudinu Radončiću, lideru SBB-a. Dokazi koje je tužilaštvo predstavilo sudskom vijeću dokazuju jedino da je tužilaštvo kršilo i krši pravo na privatnost osoba optuženih u tom predmetu. Odbrana je i tokom današnjeg ročišta ukazivala na nezakonitosti. Akti koje je na današnjem ročištu sudu skoro 2 sata prezentovala tužiteljica Elvira Stanojlović mahom se odnose na naredbe tužilaštva o oduzimanju mobitela, laptopa, računarskih jedinica te potvrda o privremenom oduzimanju predmeta. Odbrana je konstatovala i više puta sudskom vijeću ukazala na činjenicu da tužilaštvo nema pravo izdavati naredbe. Radnje koje je tužilaštvo provelo direktno zadiru u privatnost, na što je sudu ukazao i Radončić. Tužiteljstvo je strana u postupku i bez naloga suda ne može ulaziti ni u stan, ni u kompjuter, niti može otvarati pisma. A danas ste čuli da tužiteljstvo predlaže niz naredbi o vještačenju kojima tim za kompjuterske analize treba utvrditi sadržaj telefona koji je mali kompjuter, laptopa ili nekog većeg kompjutera. Odbrana je kao i do sad isticala nezakonitost dokaza kao i nezakonitost postupanja tužilaštva. Ističemo, znači, prigovore nezakonitosti, posebno kad su usmene naredbe u pitanju. Pojasnili smo u više navrata da se radi
da se tom prilikom mora sačiniti zapisnik, ne može sačiniti službena zabilješka, imaju rokovi i tako dalje. Da je optužnica podignuta bez konkretnih dokaza, tužilaštvo je danas pokazalo, iznoseći samo pretpostavke da će neki dokazi možda biti uloženi u sudski spis, napomenula je odbrana. Riječ je o dokazima koji su prikupljeni nakon podizanja optužnice, a za iste je potrebno tumačenje vještaka. Tužiteljstvo zapravo još nije uopće ni pribavilo, nije pokazalo da je pribavilo, ali eto, nada se da će imati te dokaze. I obrana je to komentirala, znate, optužba se podiže na temelju dokaza. Jer ako nemate dovoljno dokaza za tezu da je osumnjičenik počinio krivično djelo, onda ga nećete optužiti. Ovdje se pokazalo da je to moguće. Dakle, optužit ćemo nekoga za koga nismo iznijeli sve dokaze kojima raspolažemo. Naredno ročište zakazano je za 25. oktobar. Predsjednik Republike Srpske još jednom će pokušati da okupi vlasti i opoziciju u Banja Luci. Ovaj put zbog oslobađajuće presude srebreničkom komandantu Naseru Oriću. Dodik, koji danas boravi na Jahorini, kritikovao je rad BH pravosuđa, kaže da će svakog sudiju i tužioca ponaosob pozvati da napusti državni sud i tužilaštvo, te im ponuditi angažman u RS-u sa istim platama koje sada imaju, a predlaže i da se formira institut u kome će raditi. Dakle, za subotu sam planirao da pozovem predstavnike političkih partija koje su parlamentarne i prisutne u parlamentima Republike Srpske i predstavničkom domu Bosne i Hercegovine, da i druge važne nevladine organizacije, boračku organizaciju i neke druge strukovne organizacije i da o tome razgovaram. Ja mislim da preko ovoga mi ne možemo preći. Preko ovakvog rada suda i tužilaštva apsolutno ne možemo preći. Majke Srebrenice danas su ponovo izrazile razočarenje odnosom suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine prema otkrivanju novih masovnih grobnica, ali i progonu počinilaca ratnih zločina. Okupljajući se na Trgu žrtava u Tuzli mirnim protestom, kako to čine svakog 11. u mjesecu, ponovo su podsjetile na žrtve genocida i na bolnu istinu da posmrtni ostaci mnogih ubijenih još nisu pronađeni. U Tuzli se svakog 11. dana u mjesecu održava mirna protestna šetnja u znak sjećanja na žrtve genocida u Srebrenici iz jula 1995. godine. Ovom prilikom podsjetile su da nisu pronađene brojne masovne grobnice, te da su mnoge majke umrle ne dočekavši identifikaciju posmrtnih ostataka svog djeteta. Žene Srebrenice i danas su izrazile nezadovoljstvo procesom ekshumacije, identifikacije tijela žrtava, te hapšenjem i procesuiranjem ratnih zločinaca. Mi očekujemo da zaista sud neće prihvatiti to ovo od njegovu tu žalbu i očekujemo da i on dobije tu doživotnu kaznu, mada vjerujete da žrtve više su navikle na sve te nepravedne odluke, a pogotovo što se tiče mlađe Karadžića. Pa evo vidimo i mlad i Karadžić zahtjeva te nekakve laptopove, te nekakve uslovne. Od haških sudija očekuju pravedno osuđivanje optuženog za ratne zločine Ratka Mladića, bivšeg komandanta Vojske Republike Srpske. Ako ne bude doživotna onaj presuda, jedino to nam more nešto značiti, a ovako nemam, pošto sam čula da traži da ga pusti na liječenje, bojim se da neće završiti ko Šešelj. Majke Srebrenice osvrnule su se i na oslobađajuću presudu Naseru Oriću, poručivši da su takvu presudu i očekivale, te da se ovaj proces suđenja i nije trebao dogoditi, a da se politički pokušavaju izjednačiti zločini i da se pravi zločinci skrivaju. Sud Bosne i Hercegovine osudio je bivšeg pripadnika Vojske Republike Srpske Žarka Vukovića na 7 godina zatvora zbog višestrukog silovanja žene, počinjenog na području općine Foča 1992. godine. Vuković se nije pojavio na izricanju prvostepene presude. Oslobođen je plaćanja troškova krivičnog postupka zbog lošeg imovinskog stanja. Na ovu presudu postoji mogućnost žalbe. Iako oštećena nije saslušana na glavnom pretresu, kao ni svjedokinja A4, već su njihovi iskazi pročitani, a iz razloga smrti oštećene neposredno nakon podizanja optužnice, odnosno nemogućnosti svjedokinje A4 da pristupi sudu zbog bolesti, vijeće nalazi da su isti u odlučujućim elementima saglasni, te u sadejstvu sa drugim provedenim dokazima u potpunosti
potvrdili činjenične navode optužnice. Slovenija će isplatiti manje novca štedišama nego što je to naložio sud za ljudska prava u Strasburu. Umjesto 230 milijuna eura bit će isplaćeno 180, upozoravaju iz Udruženja za zaštitu deviznih štediša. Osim toga, pozivaju štediše koji nisu podnijeli zahtjev da to učine jer je krajnji rok 31. decembar. Presudom u slučaju Alibašić i drugi sud u Strasburu Slovenije naložio da BH štedišama isplati 230 miliona evra. Ipak usvajanjem zakona o izvršenju presude ova zemlja umanjila iznos novca koji mora vratiti. Prema tom zakonu i smanjenoj kamati, to bi se negdje otprilike preuzela je obaveza 180 miliona eura. Do sada je isplaćeno 62,9 miliona, a prema podacima kojima raspolaže Udruženje štediša, Slovenija je dobila 15.600 zahtjeva. Mi smo konstatovali da veliki broj nije aplicirao, ostaje im još rok 31.12. Tako da pozivamo sve koji nisu prijavili da prijave svoja potraživanja. Banke iz Srbije također nisu isplatile novac štedišama. Investbanka Beograd, Jugoslovenska izvozna i kreditna banka. Čekalo se da federalna vlada odredi instituciju koja će izdavati potvrde. Konačno će ta potvrda početi se izdavati u ponedeljak, a štediše moraju aplicirati najkasnije do februara 2018. godine. Štediše u ovim bankama bez naknade će moći potvrdu dobiti u Financijskoj informatičkoj agenciji Federacije. Potvrdu mogu dobiti štediše koje do sada nisu koristile pravo po ovom osnovu. Svaki dan 30 ljudi umre zbog bolesti uzrokovanih pušenjem, tvrde zagovarači uvođenja zakona o kontroli i ograničenoj upotrebi duhana u federaciji. S druge strane, ugostitelji smatraju da bi usvajanjem rigoroznog rješenja više hiljada ljudi ostalo bez posla. Traže da se ostavi mogućnost vlasnicima objekata da se odluče da li će oni biti za pušače ili nepušače. U centralnu javnu raspravu o nacrtu zakona koji je podijelio javnost, aktivno se uključio i civilni sektor. Detalji u narednoj priči. 11.000 ljudi godišnje umre od bolesti uzrokovanih ovisnošću o duhanu i duhanskim proizvodima. Istraživanje Federalnog zavoda za javno zdravstvo pokazuje da puši skoro 44% odraslog stanovništva i 13% školske djece. Ovo je dugoročno i poruka da istrajemo na zdravim životnim navikama, da zdravlje kao najveće i najdragocjenije dobro stavimo na prvo mjesto, da pušenje kao ozbiljnu bolest ovisnosti smanjimo na minornu mjeru. Iskustva mnogih zemalja koja su provela slične zakone i koji su doživjeli punu primjenu totalne kontrole pušenja daju nam za pravo da su oni dobili očekivane rezultate, odnosno smanjio se broj i oboljelih, a samim tim i umrlih od bolesti koje usko povezujemo sa pušenjem. Podršku novom zakonu o kontroli duhana u federaciji mirnom šetnjom kroz Sarajevo dali su i članovi udruženja PROI. Šaljemo ovom prilikom poruku da je ovo zakon za sve nas. Bili mi pušači ili nepušači, bili mi mlađi ili stariji, ovo je zakon koji ima potencijal da spasi hiljada života ukoliko se usvoji. Industrija duhana širi različite mitove da kontrola duhana ima različite štetne posljedice na preduzeća, posebno u ugostiteljskom sektoru i da se posebno to odražava na ugrožene ranjive kategorije stanovništva kao što su siromašni. Međutim, to nije tačno jer dokazi iz cijelog svijeta pokazuju suprotno i pokazuju da mjere kontrole duhana imaju pozitivne efekte. Suprotne tvrdnje iz Udruženja hotelijera Bosne i Hercegovine. Kako ističu, navodi da radna mjesta u ugostiteljstvima ovim zakonom neće biti ugrožena, su neistiniti. Budite sigurni, preko 20.000 ugostiteljskih objekata u Bosni i Hercegovini da po jedan radnik, ne dao Bog, ostane bez posla. Niko o njima ne razmišlja koje će nama otvoriti radna mjesta. Iz Udruženja hotelijera apeluju na ministarstvo da donese izmjene i dopune ovog zakona po ugledu na susjednu Hrvatsku, Austriju, ali i brojne druge evropske zemlje. Sabor Hrvatske osnovao je danas istražnu komisiju za Agrokor. 113 zastupnika glasalo je za, 11 protiv, a njih 13 bilo je suzdržano. Komisija bi trebala u roku od 6 mjeseci ispitati sve okolnosti u vezi sa poslovanjem koncerna od dana osnivanja pa do danas. Koga će komisija sve pozvati da svjedoči i kojim redom odlučit će naknadno, a sa radom će početi 30. oktobra.
Tokom saborske rasprave o osnivanju komisije pojedini zastupnici kazali su kako je njeno osnivanje čisti populizam, te da je riječ o dogovoru na relaciji HDZ-SDP. Manji klubovi negodovali su i zbog načina na koji su vođene konsultacije oko sastava komisije, odnosno što su u tome, kako su kazali, zaobiđeni. Je jednostavno jedan parlamentarni teror od strane dva najveća vladajuća kluba. Oni se dogovaraju, a nama mrvice koje ostanu. Ja se uopće ne uzdam u zaključke ovog povjerenstva, jer ljudi koji su uzrokovali problem Agrokora bi sada trebali odlučivati o zaključcima povjerenstva. Jasno mi je da mi koji nismo na nikoji način umješani u taj kriminal, nismo poželjni da budemo na izboru bilo kakvih informacija. SDP s druge strane odbacuje sve optužbe i ističe kako je ova komisija teško izvojevana bitka sa HDZ-om. Ono što je činjenica oko Lex Agrokora je da se dogodio tajni sastanak u vladi. To je činjenica. Činjenica je također da je Todorić sam aktivirao Lex Agrokor kojeg je predložio premijer Plenković. To je činjenica i činjenica je ovo što je zadnje potvrdio, dakle, Plenkovićev povjerenik Ramljak, da je Knighthead fond bio prije pisanja Lex Agrokora s njima u kontaktu i razgovoru. Sve ostalo su optužbe, spinovi, prepucavanja na koje će svi oni zajedno morati odgovoriti pred povjerenstvom. Dakle, Plenković, Todorić, Dalić, Marić, pa i Petrov. Inače, vlasnik Agrokora Ivica Todorić putem svog bloga danas je podržao osnivanje istražne komisije. Treba napomenuti i da je prethodno povjerenik vlade Hrvatske za Agrokor Ante Ramljak predstavio revizorski izvještaj za koncern, nakon čega je kazao i kako je podnio krivičnu prijavu protiv odgovornih u toj firmi. Treba napomenuti i da je Mercator od danas i formalno preuzeo 83 Konzumove trgovine u Bosni i Hercegovini. Drugog dana posjete Srbiji predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan boravio je u Novom Pazaru. U njegovoj pratnji bio je i srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić. Istaknuto je da je Sandžak jedan od najbitnijih mostova koji povezuje te dvije zemlje. Skoro 15.000 građana Novog Pazara i drugih gradova u Sandžaku došlo je na plato ispred zgrade gradske uprave kako bi dočekali predsjednika Turske, kojeg su nakon izlaska pozdravili gromoglasnim aplauzom. Srbe, Hrvate, Bošnjake i sve druge vidimo kao naše prijatelje sa kojima smo vjekovima živjeli i sa kojima ćemo sarađivati na svim poljima i u budućnosti, i želim da se završe sve boli koje su se dešavale u prošlosti i da se više nikada ne ponove. Predsjednik Srbije također je istakao kako je plan nastaviti izgradnju puteva, bolnica, vrtića i škola, jer kako navodi ne postoji ništa važnije od toga, te da je takav stav u interesu svih građana bez obzira na nacionalnu ili etničku pripadnost. Hoću da vam kažem da ćemo narednih mjeseci krenuti u izradu projektne dokumentacije za autoput Požega-Boljare. Hoćemo da spojimo ove krajeve i sa Beogradom, i sa Sarajevom, i sa Podgoricom. Prvi čovjek Turske dodao je kako želi da u Srbiji vladaju jedinstvo i sloga. Istakao je poseban odnos prema regiji u Sandžaku uz riječi: vaša sreća je naša sreća, vaš bol je i naš bol. Svi narodi koji žive u regiji su naša iskrena braća. Mi kao i svim ostalim zemljama želimo da u Srbiji vlada mir i sloga i da bude zemlja prosperiteta, i zato smo spremni na saradnju sa Srbijom u svim sferama, a Turska će pružiti podršku svim aktivnostima za razvoj Sandžaka i Srbije. Potaknut ćemo naše biznismene da ulažu u Srbiju, a posebno u ovu regiju. Vučić je na samom kraju dodao kako je svjestan da neće doživjeti ovacije kao Erdogan, ali da ima dovoljno hrabrosti i čiste savjesti izaći pred sve prisutne i reći da je radio i da će i dalje raditi najbolje što zna, a sve to u interesu građana Srbije. Grad je danas bio u potpunosti u znaku dolaska dva predsjednika. Skoro svaka zgrada u centru bila je ukrašena sa zastavama Turske i Srbije. Predsjednik španske pokrajine Katalonije Carles Puigdemont potpisao je sinoć deklaraciju o nezavisnosti koju je potom suspendovao na nekoliko sedmica te pozvao na dijalog sa Madridom. Španska vlada sastala se danas kako bi odlučila o mjerama koje treba poduzeti nakon konfuzne sjednice katalonskog parlamenta. Iz zvaničnog Madrida upućeni su jasni uslovi i stavovi. Nezavisnost ili ne, dugo očekivani govor katalonskog lidera izazvao je konfuziju i još veću netrpeljivost u Španiji. Nalazimo se u izuzetnom trenutku koji ima historijske dimenzije. Kao predsjednik, dužnost mi je izjaviti da bi Katalonija trebala postati nezavisna država u formi republike.
Bio je to uvodni govor kojeg je katalonski parlament ispratio aplauzom. Nakon govora uslijedilo je potpisivanje deklaracije o nezavisnosti koja je potom suspendovana. Zatražili smo od parlamenta da obustavi odluku o nezavisnosti kako bismo započeli dijalog s Madridom, te kako bismo pronašli neophodno rješenje. Premijer Španije Mariano Rajoy najavio je da će prije bilo kakvih razgovora sa zvaničnicima iz Barcelone formalno zatražiti zvaničan i konkretan odgovor na pitanje da li je Katalonija već proglasila nezavisnost ili nije. On je optužio katalonskog lidera Carlesa Puigdemona da namjerno stvara konfuziju. Katalonska vlada treba jasno reći da li je proglasila nezavisnost ili ne. To je uslov prije nego poduzmemo bilo kakav korak prema članu 155 Ustava Španije. Odluka koju je danas donijela španska vlada tiče se sigurnosti za španski narod. Istaknuo je i to da se katalonski predsjednik treba vratiti na put zakona ukoliko želi da dođe do dijaloga između Katalonije i španske vlade. Ako Puigdemont poštuje zakon, stavit će tačku na period nelegalnosti i nesigurnosti. Tome se svi nadamo, da se okonča trenutna situacija u Kataloniji. I dok se Madrid oslanja na ustavne odredbe, među kojima je jedna od ključnih, ona iz člana 155, prema kojem vlada može da pribjegne svim mjerama potrebnim da se očuva integritet države, prostor za jednoglasno proglašenje nezavisnosti Katalonije i dalje je otvoren. Apokaliptične scene iz Kalifornije u požarima na sjeveru te Savezne Američke Države koji se šire velikom brzinom. Do sada je stradalo najmanje 17 osoba, a 183 se vode kao nestale. Broj uništenih domova porastao je na 2000. Plamen je odnio vinarije, industrijske pogone, ali i infrastrukturu. Santa Rosa jedan je od vatrom najugroženijih gradova. Nekoliko okruga u ovom gradu spaljeno je do zemlje. Vatra je bila toliko jaka da su se staklo, pa čak i metali topili. Od automobila ostale su samo školjke. Ovo je samo čista devastacija i treba će nam neko vrijeme da izađemo i pročistimo sve ovo. Škole i najmanje dvije bolnice su zatvorene. Blizu 90.000 domova u oblastima Sonoma i Napa je bez struje, a dovod gasa prekinut je za blizu 28.000 domaćinstava. Samo u posljednja 24 sata vatra je zahvatila površinu od 26.000 hektara. Naše vatrogasne jedinice i dalje vrše potragu za nestalim. Bojim se da će broj žrtava biti mnogo veći nego sada. Stotine vatrogasaca još uvijek su na terenu. Traži se blizu 200 nestalih. Službe vjeruju da su neki od ljudi već pronađeni, ali da oni nemaju informacije o tome. Dostavljamo podatke i fotografije bijeloj kući kako bi oni imali uvid u to koliko je ozbiljan i devastirajući ovaj požar i od njih očekujemo da budu brzi. Požar je prema procjenama zahvatio više od 46.000 hektara. Oblast zahvaćena vatrom je poznata po vinarstvu. Dobra vijest je da je skoro 90% grožđa prije požara obrano. Loša vijest je da su 4 vinarije do temelja spaljene. Sarajevski festival turizma koji će biti održan od 19. do 21. oktobra u centru Skenderija okupit će 75 izlagača iz 6 država. Predstavit će se Bosna i Hercegovina, Hrvatska, Srbija, Turska, Indonezija i Indija koja je zemlja partner festivala. Organizator festivala turizma je Centar Skenderija u saradnji sa turističkom zajednicom kantona Sarajevo. Prema tvrdnjama organizatora, ove godine u potpunosti je promijenjen koncept manifestacije. Samo ulaza na plato gdje će biti ta neka gastronomska fonda, pa od same dvorane gdje će upravo svi izlagači, turističke agencije, zemlje, opštine biti prisutni, predstaviti svoj turistički potencijal. Tu je i dom mladi u kojem će služati kulturni program. Sajam će biti održan na oko 82.000 kvadratnih metara, a ovaj festival, kako tvrde nadležni, novi je početak predstavljanja turizma kao važne privredne grane. Turistička zajednica kantona Sarajevo naravno da je prepoznala ovo kao jedan jako važan, jako bitan projekat i u turističkoj zajednici naravno da smatramo da nijedna turistička destinacija ne može da bude u potpunosti destinacija dok ne bude imala svoj festival, dok ne bude imala odnosno svoj sajam turizma. Sarajevski festival turizma proširena je manifestacija Međunarodnog sajma turizma i turističke berze koji Centar Skenderija održava od 1978. godine. Također i ove godine, kao i u proteklih 5, dio sajma će biti Međunarodni sajam hotelsko-ugostiteljske opreme i cateringa. Kapo i Muzur danas su potpisali sporazum o partnerstvu između turističke zajednice kantona Sarajevo i Centra Skenderija.
Mostar je postao nova destinacija niskotarifne njemačke kompanije Eurowings, zahvaljujući glasovima prikupljenim u online anketi. U ponudi su bili još i irske Shannon i italijanski Trapan, no Mostar će sa dobijenih 38% glasova u narednoj ljetnoj sezoni dobiti direktnu liniju za Keln. Kompanija Eurowings oglasila se porukom "Hvala na glasanju i vidimo se u Bosni i Hercegovini". Ovom informacijom završavamo večerašnji dnevnik. Hvala vam na pažnji i ugodno večer.